Poštovani gledalci, dobro veče. Moje ime je Darko Božić, vi pratite najnovije vesti Knjaževac Infa. U maloj sali Doma kulture juče je podeljena sportska oprema knjaževačkim klubovima koji se takmiče u ekipnim sportovima. U pitanju su dresovi za fudbalere, košarkaše, odbojkaše i rukometaše. Opremu je predstavnicima klubova uručio predsednik opštine Knjaževac Milan Đokić. Sportski savez opštine Knjaževac u saradnji sa lokalnom samoupravom obezbedio je ove godine sportsku opremu u vidu dresova za sve one koji se bave ekipnim sportovima. Prilikom podele opreme predsednik opštine Milan Đokić naglasio da je prioritet opštine Knjaževac omasovljenje knjaževačkog sporta. Naš prioritet kao male i siromašne opštine je da ovde sledeće godine bude tri puta više dece. Naš prioritet je da omasovimo knjaževačke klubove, da napravimo jasnu podelu na to da se u knjaževačkim osnovnim školama kroz sekcije sva deca masovno bave sportom i da se odatle usmeravaju ka klubovima oni koji su za pojedine sportove talentovani, ali svoj deci moramo da omogućimo zdravo odrastanje kroz bavljenje sportom. Siromašna opština kao što je Knjaževac ne može sama da finansira potrebe sportista. Potrebno je veće uključivanje sponzora i pojedinaca u finansiranje potreba klubova. Knjaževačka javnost mora da zna da ne može lokalna samouprava, kogod i kad god bude imao odgovornost za vršenje vlasti, da finansira sve ono što su potrebe knjaževačkog sporta. Moraju da se uključe i naši knjaževčani koji mogu da odvoje deo para, jer i njihova deca, rođaci, prijatelji, kumčići se bave nekim sportom u nekim klubovima i njima je interes valjda da nam omladina bude zdrava, pa i da oni pomognu. Nekad je i simbolična pomoć velika. Naši klubovi, naši sportski radnici nisu niti megalomani, niti nezahvalni. Niko ne priča ovde o hiljadama nekih eura ili nečeg. Ali po 20 ili 30 sendviča za ekipu koja krene na put nije mnogo za bilo kog knjaževačkog privrednika. Od ove godine Sportski savez preuzima aktivniju ulogu u knjaževačkom sportu. Već je urađeno dosta toga, a planovi za narednu godinu su veliki. Mi smo ove godine uradili dosta, počeli smo da opet vraćamo sjaj našim terenima. Ove godine smo opet fudbalski stadion Timočena posle 40 godina obnovili, uložili nekih 2 miliona dinara da ga podmladimo. Naravno i druge terene ćemo probati da uradimo u toku sledeće godine. S druge strane, mora da kupimo i vama opremu da biste imali s čim da igrate, u čemu da igrate. I treće, ono što smo radili ove godine, to je edukacija trenera koji će vas voditi i koji će vas izvesti na pravi put. Naravno, nije to sve. Ono čime mogu da se pohvalim, to je da smo Sportski savez Knjaževac ove godine radili merenja dece, odnosno vas, od predškolske ustanove do četvrte godine. Našli smo tu neke probleme, ali ćemo korekcijom od oktobra meseca krenuti da i to ispravimo, da napravimo zdravu populaciju, odnosno da budete, kad se bavite sportom, i pravi zdravi. Predstavnici lokalne samouprave i Sportskog saveza ovom prilikom su pozvali sve one koji treniraju neki sport da na sledeći trening povedu po jednog drugara, kako bi se što više dece bavilo sportom i na taj način imali zdravo detinjstvo. Ovogodišnja poljoprivredna proizvodnja u Srbiji zbog gotovo dvomesečne suše biće manja za 10%, izjavio je danas Tanjugu agroekonomski analitičar Milan Prostran. Prostran je naglasio da će, pored toga, biti dovoljno hrane za domaće potrebe i za izvoz, kao i da će cenovna kretanja biti mirnija nego što je to bio slučaj da se suša nastavila i u septembru. Kukuruz kao vodeća ratarska kultura imaće smanjenje roda od 30 do 40%, pa će proizvodnja biti manja za oko 2,5 miliona tona, najavio je Prostran. On je istakao da je najviše stradala soja, čiji će rod biti manji za čak 50 do 70%, suncokreta za 10 do 15%, a šećerna repa će smanjenje prinosa nadoknaditi kroz sadržaj šećera, rekao je Prostran. Poljoprivredna inspekcija Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine je u julu i avgustu na teritoriji cele Srbije izvršila proveru bezbednosti kod 38 proizvođača osvežavajućih bezalkoholnih pića i 25 proizvođača piva, te utvrdila da samo dva uzorka po kvalitetu nisu odgovarala tehničkim propisima, saopštio je danas iz tog ministarstva. Uzorkovano je 38 uzoraka po jedan proizvod kod proizvođača osvežavajućih pića i 25 uzoraka piva, i to 15 u originalnom pakovanju i 9 iz buradi. Analizom bezbednosti proizvoda kod akreditovane ovlašćene laboratorije konstatovano je da od uzorkovanih proizvoda osvežavajućih bezalkoholnih pića samo dva uzorka po kvalitetu nisu odgovarala tehničkim propisima.
oni su imali manjak suve materije od deklarisane, objašnjeno je u saopštenju, u kome se dodaje da je proizvođačima naloženo njihovo povlačenje iz prometa i zabrana prometa, dok se nedostaci ne otklone, a podnete su i prijave u skladu sa propisima. Berza električne energije, u čijem radu će u početku učestvovati 10 do 15 evropskih kompanije iz regiona, počeće da radi do kraja novembra, najavio je danas izvršni direktor te berze Miloš Mladenović. Interes velikih evropskih kompanija, koje čak i ne posluju u Srbiji, za berzu u Beogradu je veliki i ona je prepoznata kao nukleus budućeg regionalnog spot tržišta električne energije, rekao je Mladenović novinarima na konferenciji o tržištu električne energije u organizaciji slovenačkog portala energetika.net. Pripreme su u punom jeku, tehnička testiranja su završena i sve ide po planu, a počeo je i prijem učesnika za trgovanje na berzi. Kazuje Mladenović i dodao da se čeka usvajanje novog zakona o PDV-u koji će omogućiti učesnicima iz inostranstva da učestvuju na toj berzi. I za kraj vesti poruka meteorologa za sredu. Sutra u Knjaževcu prepodne pretežno sunčano, popodne postepeno na oblačenje, jutarnja temperatura 7, maksimalna dnevna 26 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima Knjaževac Infa za utorak. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.